أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Allah vas je pomagao i na Bedru kada ste bili malobrojni, zato se bojte Allaha da biste bili zahvalni. Kada si ti rekao vjernicima, zar vam neće biti dovoljno da vam gospodar vaš 3000 meleka u pomoć pošale? Hoće, ako budete izdržljivi i poslušni, i ako vas oni napadnu odmah, gospodar vaš će vama poslati u pomoć 5000 meleka, sve obeleženih. To je Allah učinio da vas obraduje i da time pouzdanje u srca vaša ulije. A pobjeda dolazi samo od Allaha, silnoga i mudroga. Bitka na Bedru bila je velika prekretnica, te se iz događaja tog dana može mnogo naučiti. Svaki čin izvršen od strane ashaba ili poslanika, alejhi selam, možemo primijeniti u našem svakodnevnom životu. Osnovna lekcija ove bitke kojom se možemo podučiti jeste ako se suočite sa bilo kojom preprekom ili želite da savladate bilo kakvu teškoću, zapamtite, nijedna prepreka nije veća od Allaha Dželešanuhu. Pod broj 1, nikad ne podcjenjujte moć namaza i dove. Prije nego je bitka počela, Muhammed a.s. molio je Allaha za pobjedu. Njegove dove su uslišane i Allah je kao pomoć poslao kišu, pješčanu oluju te vojsku meleka. Dova poslanika a.s. bila je: Gospodaru, podari mi ono što si mi obećao. Ako ova skupina koja pripada islamu bude uništena, neće se tebi više robovati na zemlji. Možda nemamo nivo vjerovanja koji je imao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili ashabi, ali uvijek možemo klanjati i činiti dovu iz srca, vjerujući da će biti uslišena. Pod broj 2, uvijek se sjetite Allaha Dželešanuhu. Dok su muslimani slavili pobjedu, Muhammed alejhi selam hvalio je Allahu subhanahu wa ta'ala. Pobjeda ne bi bila moguća bez Allahove pomoći, tako da muslimani ne smiju dozvoliti da im ponost i oholost dođu u glave i uvijek trebaju imati na umu poniznost i zahvalnost sprem Allaha. Pod broj 3, uvijek se konsultujte. Nakon saznanja da se šalje trupa da se suprotstavi muslimanima, Muhammed alejhi selam nije odmah zatražio pripremu za bitku, već je održao sastanak i konsultovao se sa svojim drugovima. Habab ibn Munzir radijallahu anhu je predložio poslaniku alejhi selam da promijeni položaj. Iako mu to nije bila objava, on ga je alejhi selam poslušao. Ovaj časni čin nas uči da budemo skromni i da se za savjet obraćamo poštenim ljudima. Pod broj 4, Allah ima najbolji plan. Muslimani su htjeli presresti karavanu koju je vodio Ebu Sufjan, ali je preusmjerena.
Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala imao nešto bolje isplanirano. Bitka na Bedru, koja je dovela do produbljivanja korijena Islama. Možda ne razumijemo događaje oko nas, ali Allah najbolje zna. Za nas već je sve isplanirano na najbolji mogući način. Pod broj 5. Imajte tevekul i ne očajavajte. Muslimani su bili brojčano nadječani na bojnom polju od strane Kurejšija, ali su se stvari preokrenule i situacija je išla u prilog muslimanima. Zato vjerujte da će sve proći. Nemojte se uznemiravati misleći na sve negativne ishode. Nepokolebljiva vjera u Allaha jedini je izlaz iz beznadežnih situacija. Pod broj 6. Uvijek budite ujedinjeni. Muhadžiri i Ensarije su dali primjer za sva vremena koja dolaze. Borili su se zajedno rame uz rame, čak je i šeitan pobjegao sa bojnog polja. U njihovom prisustvu i Allahovoj pomoći koju je spustio na muslimane. Ako postoji situacija u kojoj se muslimani mogu razbježati, to je bojno polje. Iz straha, ali oni su stajali čvrsto, borili se i izašli kao pobjednici. Ovo je veoma važna lekcija za vas. Ovo je veoma važna lekcija za nas. Mi muslimani trebamo stajati zajedno bez obzira na kojem kraju svijeta pripadali. Pod broj 7. Sav uspjeh je od Allaha. Uspjeh muslimana je samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, tako da trebamo imati na umu da nismo plodni zbog naših vlastitih napora. Istina je da je potreban naporan rad i posvećenost, ali to nije dovoljno. Dove, namazi, oslonac na Allaha, sve je jednako važno. Bejtullahov Sen ogetač čežnju u mom srcu stvara. Ja Rasul Allah, ti zatraži ummet aškom da izgara. Ja Rasul Allah, ti zatraži ummet aškom da izgara. Od konaka do konaka sve hađija do hađije. Ja Rasul Allah, ti zatraži da se ummet aškom grije. Ja Rasul Allah, ti zatraži da se ummet aškom grije. Es-Samed je Božje ime koje je spomenuto na samo jednom mjestu u časnome Kur'anu, u suri Ihlas. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Samed, Allah je utočište svakom. Božje ime Es-Samed nam opisuje uzvišenog gospodara u potpunosti. Ukazuje nam na to da je Allah neovisan nad bilo čime i da sve što bilo kome i bilo čemu treba kod uzvišenog Allaha je. Nama, Allahovim stvorenjima, kada je potrebna pomoć, mi se obraćamo Allahu. Kada nam je potrebna zaštita i milost, mi se obraćamo Allahu. Svaki vjernik mora biti svjestan da je samo Allah taj koji nam može pomoći kad nas zadesi bilo kakvo iskušenje. Pravi vjernik se ne treba obraćati uzvišenom Allahu samo kad ga zadesi neko iskušenje ili neka nevolja, već i kada je u blagostanju. Treba se sjećati Allaha, treba mu se obraćati, jer Allah zaista voli one koji mu se obraćaju. Molim uzvišenog Allaha da nam se smiluje u ovim danima Ramazana, da nam podari svaki hajr i da Bedr bude svima nama pouka do sudnjeg dana.